Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminulo je 5 pacijenata. Dve osobe iz Čačka, 72 i 73 godine, dve iz Ivanjice, 76 i 83 godine i jedna iz Lučana, 71 godina. U trećem talasu korona epidemije u Moravičkom okrugu do sada je preminulo 277 osoba koje su lečene od korone, od kojih je 203 iz Čačka. Na COVID odeljenjima trenutno su hospitalizovana 92 pacijenta, u respiratornom centru smešteno je 13, a troje je na respiratorima. U protekla 24 sata na bolničko lečenje primljeno je 7 pacijenata, a 4 su otpuštena na kućno lečenje. U prijemno-trijažnoj ambulanti Čačanske bolnice juče je zabeleženo 57 pregleda, od čega 37 prvih. Doktor Dejan Dabić napominje da više nema korelacije između broja pregleda i prijema i da je znatno veći broj prijema na COVID odeljenja. U subotu smo recimo imali 13 prijema, imali smo jedan otpust, što se znatno odrazilo i na povećanje broja pacijenata koji su hospitalizovani, i činjenica je da dolaze pacijenti sa težom kliničkom slikom, da je veći broj pacijenata starije životne dobi, da se javljaju u isto vreme po 2-3 člana porodice, znači da se hospitalizuju u isto vreme supružnici starije životne dobi, i da to jednostavno predstavlja sad neki novi problem i uvodi vas u neko potencijalno novo i teže stanje. S obzirom na to da je pandemija aktuelna već godinu dana, neki deo bolnice trpi veliki pritisak, naglasio je dr. Dabić. Ovo traje godinu dana i ljudi, hteli ne hteli, znači pre svega ne svojom voljom, moraju da se leče i da rešavaju svoje probleme. I hvala Bogu da su nadležni prepoznali da treba da funkcionišemo na ovaj način, znači da imamo i deo non-covid, jer da nije tako bilo, ne smem da pomislim šta bi se dešavalo sa pacijentima koji imaju druga oboljenja osim covid. Doktor je istakao da su urgentne operacije rađene sve vreme, ali da sve što nije urgentno se odlaže, i naglasio da u nekom delu bolnice najviše trpe urgentni centar i hirurgija, pa je uputio i apel Čačanima. Na ovaj način bih apelovao na naše sugrađane da jednostavno, ako dolaze, odnosno imaju potrebu da dođu na pregled da bi se dijagnostikovalo neko oboljenje, a oni već znaju šta je hitno, šta nije hitno, i da bi eventualno zakazali operaciju, da se zbog toga ne javljaju na pregled, jer mi još uvek ne možemo da zakazujemo te operacije koje nisu hitne, operacije žučnih kesa, pilonadrenalnih sinusa, kila, jer jednostavno nemamo mogućnosti, ne možemo predvideti kada ćemo se vratiti u neki normalan sistem rada i kada ćemo moći da operišemo te pacijente. Dr. Dabić je konstatovao da Čačanska bolnica već godinu dana dobro funkcioniše u ovakvom režimu, a kako je istakao, smatra da su svi ne-COVID pacijenti, kojima je to bilo neophodno, dobili adekvatnu zdravstvenu zaštitu.